أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala Allahu dželešanu, gospodaru svjetova, salavat i selam neka je na poslanika Islama, Muhammed alejhi salatu vesselam, na njegovu časnu porodicu, na njegove ashabe, na sve one koji su živjeli i umirali sa istinom u srcima i djelima. Evo večeras, hvala Allahu, prošla je, da kažem, u najljepšem redu, u jednom prelijepom ambijentu večer Kur'ana časnog, u kojoj smo promovisali treću generaciju škole Kur'ana za odrasle polaznike Kur'ana. Ova treća generacija broji 21 polaznika. Mir televizija je već imala priliku sa njima se družiti i praviti jedan ramazanski prilog. Večeras su oni zvanično i promovisani kao učači Kur'ana. Od njih 21, 17 je žena ili ženskih, 4 su muška, a ukupno sa prethodne dvije generacije to je broj od 45. Oni su išli u školu Kur'ana četvrtkom i nedjeljom večer u terminima od akšama do jacije i kroz ove nepune 2 godine, haman 2 godine, jedan mjesec fali do pune 2 godine kako oni pohađaju ovu školu Kur'ana, oni su napravili 173 dolaska. U svakom dolasku je maltene 2 časa radna, jer oni pohađuju nastavu od akšama do jacije, bez obzira koliko je to vrijeme razmaka, dakle, između akšama i jacije. I ovladali su tehnikom učenja Kur'ana, savladali su i tedžvid prethodno na samom startu kad su krenuli u školu Kur'ana, oni su savladali slova. Išli su dakle od prvog slova, da bi danas evo vidjeli ovo što smo vidjeli, jednu prelijepu manifestaciju gdje su oni onako baš pokazali jedno lijepo zavidno znanje. Na samom dolasku pred džamiju proradili su bile emocije, baš uzbuđenje, ali kad sam ušla i prije nego što sam ušla čula sam jednu efendicu kako kaže, ma dok proučite Bismillahirrahmanirrahim, otišla je trema. Tako da je to bilo sve u svemu super. Super. Poruka za sve one koji se dvoume, znači ona rečenica cijelo životno učenje stvarno vrijedi, znači ovo je samo jedna stepenica koju treba nadograđivati svakako. Tačno, nikad nije kasno, ne mogu opisati taj sad trenutak, osjećaj. Ja sam sa familijom dolazim, žena, snaha, ćerka, naš 4. Šta me je ponukalo da učim pod ove stare dane u Kur'anu? Jedno, često sam na džumi namazu, ne prolazi me namaz ni jedan. Pa kad se dotekne efendija jednog ajeta, sudnji dan, i dolazi melek, daje Kur'an sa desne strane, a šeitan sa lijeve. Ja ne znam ništa u Kur'anu. I to me ponukalo da učim Kur'an. Ozbiljno. Jest teško bilo sjesti prvi put u onu klupu po stare dane. Bilo je dileme, bil napustio, ne bi napustio. Ali ipak sam prevladao to i hvala dragom Allahu što je otvorio mi vrata svoje milosti da uđem u ovu halku Kur'ana. Nema ti para sad ovo što sam izučio da bi dao nekome poklono, rekao daj mi svoje bogatstvo, ja ću tebi ovo pokloniti. Ja toliko imam, zahvaljujem se vama što ste nas pratili u toku Ramazana na iftaru i to je od mene sve. A starima bi poručio da je sramota ko ne zna učiti u Kur'anu. Treba da se zapita kad ode na sudnji dan pred Boga da stane i dolazi mu Kur'an sa desne strane, a on ne zna ništa. A nikad nije kasno.
من تحتها الأنهار مساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. Rekao bi svakom, ko se dvoumi, nek upiše. A zavrlo oni koji su blizu našeg džemata i našeg efendije. Njemu se zahvaljujem i nek se ne dvoume, odgovarat će Allahu dželešanhu kako nam on objasni. Ja nisam nikod koga tražio savjete, samo šta mi je rekao. Hvala Allahu, on me uputio i zahvaljujem se Muhammedu gdje god bio da bio u životu. A zahvaljujem se i vam iz Bire, 2 puta ste nas posjetili, da vas Allah nagradi. I ako gledaju oni u dijaspori, poselamim im sviju i da ne zaboravaju vjeru islam. Da svoju djecu šalju u Mejtaf i da nauče koliko toliko o svojoj vjeri. Hvala dragom Allahu da smo uspjeli ovako nešto i kolika je to snaga i moć. Vidjelo se je noćas na odazivu naših džematlija. Ne znam šta da kažem, prezadovoljan sam. Želim da uputim poruku svima onima koji se dvoume, koji kažu u svojim poznim godinama mi to ne možemo, može se uz Allahovu volju, sve se može. Selam alejko, ja izražavam želju svakome ko bi došao, ko bi posjetio islam, ko bi posjetio Kur'an, da nikad nije kasno. Ja sam bila bez škole, čuo šta hođa kaže. Prva mi je knjiga bija Sufara u moj ruki. Elhamdulillah, ja sam zadovoljna i nek se niko ne dvoumi. Ja sam svoju djecu naučila Kur'anu, a ja sad iza njih. I neka im se, i neka dragi Allah nagradi, a hođi našem, nikoga ne ponižavam. Nemamo para. Eto, svaka mu čast. Neka Allah milo svojem nagradi. I moga muža, i moju djecu što me podržali, moju familiju. Večeras smo imali jako mnogo gostiju imama sa područja našeg medžlisa, sa područja susjednih medžlisa. Među glavnim gostima su, dakle, pored brojnih glavnih imama koji su bili tu prisutni, i imama i hafiza, naš bihaćki muftija, profesor Hasan Efendija Makić, njegov zamjenik ili savjetnik za vjerska pitanja, profesor Mensur Efendija Čehić i doktor Šefik Efendija Kurdić, koji je maksuz došao iz Zence kako bi popratio ovu manifestaciju i počastio nas jednim prelijepim predavanjem. Bio je tu sa nama Isak Efendija Ahmetović, koji je sa vaše televizije zajedno sa vama, Mirsadom i Melihom. Vi ste nama dragi gosti i televizija koja je od strane naših džematlija u dijaspori jako gledana i ljudi vole Mir televiziju i drago mi je da ste večeras ovdje i da moje džematlije mogu vidjeti ono što se večeras dešavalo u našoj, odnosno njihovoj džamiji.